ovo je segment posete koje je radna poseta pre svega Halifax forumu koji je trajao nekoliko dana i nakon toga smo nastavili u radnu posetu u Vašingtonu. Imali smo priliku u Halifaxu da razgovaramo sa više ministara, ministrom spoljnih poslova Crne Gore. Imali smo također priliku da razgovaramo sa podsekretarkom za odbranu, gospodinom Michelle Flurin, koja je veoma visoko pozicionirana u Ministarstvu odbrane, vodi sektor politike odbrane i ovih dana u Senatu, u Kongresu, u State Departmentu i Pentagonu, razgovore koji nam omogućavaju da budemo optimistični raspoloženi u vidu budućih realizacije razgovora, odnosno naše saradnje između pre svega vojske Sjedinjenih Država, odnosno Ohaja i vojske Srbije. Ono što je bitno reći, dobili smo potvrdu konačno da ćemo za sljedeću godinu imati $1 milion pomoći za tehničko opremanje naše vojske i $900.000 kroz zajmet program za školovanje i kursiranje naših pripadnika vojske u Sjedinjenim Američkim Državama, što je, da kažem, izuzetno povoljno jer je naprosto u danima koji su pred nama je izuzetno teško obezbediti novac i to je nešto za što smo zahvalni. Očekujemo da taj novac bude i veći kroz projekte humanitarne asistencije i kroz projekte koje planiramo da radimo zajedno sa Nacionalnom gardom Ohaja i Evropskom komandom američkih snaga vezano za neke naše infrastrukturne projekte.